Zdravo dragi gledaoci, dobrodošli u naš novi video. Ovdje ćemo pokazati jednu briljanciju Ljubomira Ljubojevića, čovjeka koji je 1983. bio zvanično treći na svjetskoj rating listi. Čovjeka koji je, pa možda i najjači igrač ikada sa ovih prostora. Diskusije postoje na tu temu, sve je stvar ukusa, ali ono što je konstanta, ono o čemu se ne može diskutovati, to je da je uvijek bilo zanimljivo, pogotovo 80. godina, gledati Ljubine partije. Čovjek koji ima sijaset pobjeda na svjetskim turnirima, uključujući i briljancije protiv i Karpova i Kasparova, sada je napravio briljanciju u ovoj partiji, i to crnim figurama, protiv također 1980. godine, kada se igrala ova partija, top igrača, igrači samosvjetskog vrha Đule Saksa. Ljubović je bio crni i igrana je sicilijanska odbrana, pardon, E4, C5. Međutim, nakon čudnog redosleda poteza, C3, D5, E5, jel tako, deluje da je partija prešla u blokadnu varijantu francuske odbrane. Naravno, tu crni može nastaviti sa skakač C6, D4 i sada dama B6 ili lovac D7. Može igrati i lovac D7 pa nakon D4 i dama B6, to su sve ogranci, a moguće igrati kao što je Ljuba igrao. Hrabro, otresito, bez ikakvih skrupula, on ne da belome da igra D4. I sada se igra naglo zaoštrava, počinje totalni fajt, gdje beli pokušava da svog pešaka E5 održi. Taj pešak, kao što vidite, je malo odvojen od glavnine belih snaga, a sa druge strane nakon CD4 i CD4 u nekom momentu i crni pešak D4 će biti odvojen od glavnine crnih trupa. Hajde da vidimo kako je nastavljena ova partija. Lovac D3, beli želi što je moguće pre završiti razvoj, makar po cenu da lovac C1 ostane zarobljen. Jako diskutabilno, ono što je bilo moguće uraditi u ovom momentu je CD recimo, sa lovac B5 ili odmah recimo lovac B5, stvar ukusa. Međutim, lovac D3 još uvek nije nikakva greška, samo vodi u neke recimo manje normalne i manje česte tipove pozicije. Skakač C6 normalno, braneći pešaka D4 i napadajući pešaka E5. Dama E2, znači sada vidimo da beli želi sa dama E4 da i brani svog pešaka na E5 i napada pešaka na D4 i da preti crnom pešaku H7 nakon što crni ode kraljem na kratku stranu. Nakon što rokira na kraljevo krilo. Skakač GE7. Crni naravno završava svoj razvoj, jel tako? I nakon rokade skakač G6. Jedno od tipičnih polja za skakača u francuskoj odbrani. Ovdje bi bilo loše staviti skakača na F5 jer on ne radi ništa, samo bi, jel tako, branio pešaka D4 koji i ovako izgleda siguran. Ali skakač G6 je dosta dinamičniji i dosta bolje. Ne samo što preti pešaku E5, već preti i sa skakač F4 da uzme lovca. Ovaj beli lovac na D3 je bila najdragocenija figura u ovom momentu. Logično, kada imate jednog lovca očajno, očajno slabog, onda je onaj drugi veoma dragocen. Jako često je to slučaj u šahovskoj praksi i to je slučaj i ovdje. Ono što je beli mogao da odigra i što je bilo normalnije je G3 sa tipičnom francuskom idejom da nakon H4 i H5 povede napad na crnog kralja koji će najvjerovatnije otići na kratku stranu i otera tog dosadnog skakača sa G6. To bi vodilo skroz neke druge tokove, međutim, dama E4, prvi interesantan moment i ja bih rekao prva mala greška belog. Beli otklanja pretnju dama skakač F4, ali i suviše izlaže svoju damu. Nakon poteza lovac E7, sada i beli skakač ulazi u igru, skakač A3, usledilo je rokada i normalan potez CD4. Ovdje crni igra CD4, što je najprincipijalnije. On je ubeđen da je njegov pešak na D4 solidniji od pešaka na E5. A čak i da nije solidniji, nakon skakač C2, dama C7, vidimo sljedeće. Beli može bez problema uzeti pešaka na D4, ali će tada izgubiti pešaka na E5.
E, to bi definitivno bilo u korist crnog, jer bi beli ostao sa izolovnim pešakom D na D liniji, dok bi crni imao kompaktnu pešačku strukturu. Beli bi u tom slučaju imao tri pešačka ostrva, pešaci A i B čine jedno ostrvo, pešak D čini drugo i pešaci na kraljevom krilu čine treće, je li tako? Dok za to vreme crni bi imao dva, bez ikakvih slabosti i pozicija bi bila apsolutno bolja za crnog. Ono što beli igra je tok P1 da odbrani tog pešaka, međutim, sada crni brani pešaka D4. Evo ja ću sada pokazati šta bi se desilo ukoliko bi beli uzeo recimo tog pešaka. Sledi bi skakač G4, skakač G4 i sada pošto je top na D8, crni može uzeti i dama E5, jel tako? Što bi nakon ovog raspleta vodilo u jasno bolju završnicu za crnog zbog pomenutih pešačkih ostrva. Međutim, kad je top na D8, crni ima prostiju soluciju. Dama D7. Dve bele figure po D liniji, poređene, vise, nema odbrane. Jedna od njih pada, crni dobija partiju. Ono što je beli odigrao je H4. Beli ide hrabro u susret svojoj pogibi i vidjet ćete da zapravo crni će dobiti partiju na kraljevom krilu, što deluje totalno šokantno. Beli ima lovca, damu, skakača, topa koji nišane na ceo kompleks polja na kraljevom krilu, međutim crni ima fenomenalan taktički udar. O kakvom je udar reč, vidjet ćete vrlo uskoro. Preti H5, to samo po sebi nije toliko strašno, crni ovde može igrati i H6 i nakon H5 skakač F8 braneći pešaka, međutim nema potrebe za tako nešto. Ono što crni može da odigra je i F5, jednom za svakda sklanjajući, otvarajući sedmi red kako bi dama mogla da pritekne u odbranu. Ukoliko beli uzme ampasan, sledilo bi GF, sada bi na H5 usledilo F5, dijagonala je zatvorena jednom zauvek i skakač dolazi na F4 sa ogromnom inicijativom. Partija bi u tom slučaju bila apsolutno izgubljena za belog. Pogledajte u što bi on morao da pređe, znači iz totalne ofanzivu, beli bi morao da pređe u totalnu defanzivu i sada crni, ja mislim, može igrati kako želi, možda lovac F6, ajde da cementira tog pešaka i da pripremi napredovanje E6, E5, i E4, jel tako, sa dobitkom. Sada već znate šta može da se desi u ovoj partiji, pa nešto slično se i desilo. H5 i beli ignoriše sve šahovske principe. Ovde on još uvek mogao sa B3 da pokuša da igra normalno, međutim, kao što vidite, B6, crni bi imao mogućnost da odigra lovca na B7 sa pritiskom i po toj dijagonali i bele nezgrapne figure bi ostale bez ikakve koordinacije, bez ikakve harmonije. Ja mislim da je beli u ovom momentu već strateški izgubljen. Ali strateški izgubljen još uvek ne znači da je njegova armija uništena, što će se desiti nakon G4. Beli slepo veruje u svoj napad, a zapravo samo jedrika svom porazu. Sada je na Ljubojeviću reč HG, H5 i sada predlažem vama, dragi gledalci, da nađete fenomenalnu mogućnost za crnoga koje vodi u direktan dobitak. Za slučaj da jeste našli, a i da niste, nadam se da ćete jednako uživati u ovome što se desilo. Naravno, ne skakač F8, jer gde bi beli nastavio sa napadom nakon dama G4, crni ima fenomenalnu mogućnost ovakvog jednog poteza. Totalno bombastično. Crnome visi jedan skakač, on stavlja drugog pod udar. Zaista genijalno. Naravno, HG gubi nakon skakač F3, pogledajte, kralj se recimo negde sklanja, F5 i bela partija je, bela pozicija u rasulu, partija je odlučena. Ono što se desilo u partiji je možda još i lepše. Skakač E5 i sada F5. A zašto je bio potreban potez skakač E5? Pa da ne beli ne bi imao mogućnost ampasan. F. I nakon poteza skakač C5, skakač E5, je li tako, F5, dama mora da uzmakne. Uzmicanje po beloj dijagonali gubi skakača na E5, crni bi imao dva pešaka čisto više pri totalno nadmoćoj poziciji. Beli igra, dama E2, sada skakač F4, dama F1. Jedan od najlepših dijagrama koje sam ja video u svom životu. Pogledajte malo belu armiju. Skakač E5 ne može da se pomeri, jer nema kuda. Može na C4. A lovac D3 ne može da igra jer bi pao skakač C2.
lovac C1 je nepokretan, top A1 i top E1 mogu igrati, ali ništa specijalno, čak pomeranje top A1 gubi materijal. Dama F1 patirana, neću ni pominjati da li beli može igrati kraljem ili ne, bilo bi suludo, jel tako, da igra kralj H2. Ostaje crnome da sprovede egzekuciju i on to čini na najlepši način potezom B5. On ne da belome ni skakač C4 da odigra, pazite ovo. Beli ostaje bez poteza. Sa druge strane, šta crni preti? Jedna pretnja je lovac B7 i lovac G2, što se ne može nikako sprečiti, a druga pretnja je nakon lovac B7, recimo skakač H3, gde bi nakon lovac D6 ovaj skakač pao, bio bi vezan jer bi beli morao doći kraljem na H2. Predlažem vama da se samostalno uverite da beli ovde nema šta da preduzme. Besmrtna partija iznudice, nalik onoj čuvenoj partiji Nimcovića crnim figurama protiv Semiša, mislim da je Kopenhagen 1923. bio u pitanju. Paradoksalno, totalno otvorena pozicija, sve puca od vidika svim figurama, a beli nema šta da povuče. Beli je u ovom momentu zato predao i ova partija ostaje fenomenalno ostvarenje i podsjećanje na to kakav je igrač bio Ljubomir Ljubojević. Nadam se da ste uživali u ovoj partiji sa novim primerima, vidimo se uskoro. Pozdrav!